jako mlada ekipa sa 2-3 starija igrača od 22 godine, ostalo su sve juniori. Međutim, to su juniori koji su trenutno u regionu najkvalitetniji i iskreno jedva čekam utakmicu da se naši mladi igrači odmere sa tim najkvalitetnijim mladim igračima iz OHK Beograd. Svakako da idemo na pobedu, nije realna slika njihova na tabeli. Oni su jako mlada i talentovana ekipa, sigurno i najmlađa i najtalentovanija u ligi. Igraju specifično, brzo i agresivno, tako da se spremamo za to i nadamo se pobedi.